koji zloupotrebljavaju bezvizni režim. A prethodno su predsjednik Evropske komisije José Manuel Barroso i premijer Srbije Mirko Cvetković zvanično otvorili EU infocentar u Beogradu. To je projekat delegacije Evropske unije u Beogradu, čiji je cilj informisanje javnosti o Evropskoj uniji, njenim institucijama, kao i o odnosima između Unije i Srbije. Nakon otvaranja EU infocentra, Barroso je odgovarao na pitanja posjetilaca centra. Najviše ih je zanimalo kada će Srbija postati kandidat, da li će biti ukinuta bela Schengen lista, ali i da li je NATO uslov za članstvo u Uniji. Mi ćemo raditi sa srpskim zvaničnicima kako bismo sadašnju situaciju ispravili i otklonili bilo kakvu zloupotrebu sistema. Velika većina Srba koja dolazi u zemlje Evropske unije dolazi u dobrom duhu, dolaze legalno i zbog ispravnih razloga, ali sada moramo da se pozabavimo ovim problemom kako bismo u budućnosti izbjegli bilo kakve komplikacije.